Povišena temperatura, opšta slabost, bol u grlu, kašalj, bolovi u mišićima i zglobovima simptomi su koji ukazuju da se radi o gripu. Istakla je doktor porodične medicine iz Doma zdravlja Pale, Mlađenka Dragaš. Pa u posljednjih 10-15 dana imamo veći broj pacijenata koji su oboljeli od viroza. Svakako preporučujem pacijentima da prvih dana ne moraju dolaziti odmah u Dom zdravlja jer na virus mogu i sami djelovati, znači da uzimaju dosta voća i povrća, da obaraju temperaturu, da inače izbjegavaju svo stanovništvo, da posjećuju velike skupove, da na taj način ne bi prenijeli virus od nekog koji je već zaražen virusom, da svoje prostorije u kućnim uslovima svako jutro otvore prozore i dobro prozrače i da unose velike količine C vitamina, svježeg znači voća i povrća. Ako za 3 dana ne bude pala temperatura, onda obavezno nek se jave svom porodičnom ljekaru. Sa polaskom djece u školu broj oboljelih od gripe mogao bi da bude povećan. Oboljevaju razne grupe, i djeca i radno sposobno stanovništvo i stara populacija, zavisno ko je došao u kontakt sa virusom, ali svakako da su najosjetljivije djece, da su najosjetljivije trudnice i da su najosjetljiviji pacijenti sa hroničnim oboljenjima. Naši sugrađani kažu da se ne boje gripe jer su se na vrijeme vakcinisali. Vakcinisala sam se, to radim redovno. Čisto rad preventive, ništa više. Već 10 godina se vakciniše. Neki prirodni lijekov, prije svega ako to ne funkcioniše, onda antibiotici i tako dalje. Na vakcinaciju najčešće dolaze pacijenti koji su prepoznali korist ovakvog vida zaštite od gripa, istakli su iz Doma zdravlja Pale.